Bosna je najstarija država na Balkanu, najbogatija država na Balkanu. Mi umjesto istorijske knjige, mi čitamo istorijske romane, falsifikate, u kojima nam su nam, i to se piše, književnik je u sklopu svojih želja, šta znam, prepravi radnju istorijsku. Onaj, da se tim knjigama naša djeca školuju i mi imamo sada 20 generacija najgorih četnika što su proizvedeni od rata do sada. Nikakvih zaprijeka nema da se, da crkva radi ono što radi Svetosavska, koja je zasnovala svoju vjeru na mržnju. To s njim ne treba više ništa kriti. Mi znamo da svaki onaj koji kolje Bošnjaka, siluje bošnjačke žene, da u startu dobija oprst od crkve unaprijed za ona zločine koje će počiniti. A mi od svemu tome šutimo, da ne govorimo o policiji.